U ime Oca, Sina i Svetoga Duha. Amin. Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse, rođeni moji, dobrodošli u novo izdanje emisije Ohridski prolog. Danas slavimo jednog neobičnog i divnog apostola, svetitelja. Veliku utehu, rekao bih, svima nama. Zašto svima nama? Zato što je čovek po prirodi svojoj u manjoj ili većoj meri biće sumnje. Nesavršena ljudska priroda snabdevena je, nažalost, i tim virusom ne samo pouzdanja, ni u sebe, ni u bližnje, nažalost, počesto i u Boga. Crv sumnje, kako se inače to kolokvijalno naziva, u nama je usadio sam i Satana. Pa evo odmah u raju, kod roditelja naših Adama i Eve, posumnjali su u Božiju zapovest, poverovali Satani, napravili greh, prvorodni, i evo, svi njihovi potomci do današnjeg dana kažnjeni. A danas slavimo jednoga od njih, koji je bio među 12 velikih Hristovih apostola, a to je sveti apostol Toma. I čućemo kako je sveti vladika Nikolaj napisao u Ohridskom prologu o njegovom životu. Uz svetog apostola Tomu, rođeni moji, danas slavimo i prepodobnog novomučenika Makarija. Njihovim svetim molitvama, Gospode Isuse Hriste Bože naš, pomiluj i spasi nas. Amin. Slušamo najpre žitije svetog apostola Tome. Jedan, kao što rekoh, od 12 velikih gospodnjih učenika i apostola. Kroz njegovu sumnju u vaskrsenje Hrista Gospoda dobila se, gle sad čuda, nova potvrda čudesnog i spasonosnog događaja. U jednoj crkvenoj pesmi se peva: O, blaženo je Tomino nevjerje. Dakle, i sumnja i neverovanje po promislu Božijem, i kada on to želi, može da bude na korist. Jer naime, vaskrsli Gospod ponovo se javi učenicima da bi uverio i Tomu, koji u prethodnom javljanju nije bio na okupu. I reče Gospod Tomi: pruži ruku tvoju i metni u rebra moja i ne budi neveran, nego veran. A Toma uzviknu. Ovdje hoću da naglasim, ne stavljajući prste u rebra niti u rane, nego samo videvši, potpuno realno, uzviknuo je: Gospod moj i Bog moj. Posle silaska Svetoga Duha, kada apostoli metahu kocku gde će ko ići na propoved, pade kocka na Tomu da ide u Indiju. On se malo ožalosti što mora da ići tako daleku zemlju, ali mu se Gospod javi i ohrabri ga. U Indiji sveti Toma obrati mnoge velikaše i siromahe u veru Hristovu i zasnova tamo crkvu, postavi sveštenike i episkope. Između ostalih obrate Toma u veru i dve sestre, žene dvojice kneževa indijskih, Tertijanu i Migdoniju. Zbog vere obe ove sestre, više namučene svojih muževa, s kojima ne hteše živeti posle krštenja svoga, i behu otpuštene. Oslobodivši se braka, one poživeše bogugodnim životom do smrti. Dionisije i Pelagija, najpre verni međusobno, kada čuše apostolsku propoved, ne saživeše se, nego se posvetiše podvigu. Pelagija skonča život kao učenica za veru, a Dionisije beše postavljen od apostola za episkop. Knez Muzdije, muž
Tertijanin, kome Toma krsti i ženu i sina, Azana, osudi apostola na smrt i posla pet vojnika koji ga probodoše sa pet kopalja. I tako predade dušu svoju ruke Hristu svome, sveti apostol Toma. Pre smrti svoje i on je, kao i drugi apostoli, bio čudesno prenet u Jerusalim na pogreb presvete Bogorodice. No, stigavši Dockan, on zažali gorko, te po njegovoj molbi otvoriše grob svete prečiste, ali ne nađoše tela u njemu. Gospod beše uzeo mater svoju uz naselja svoja nebesna. I tako Toma sveti, tamo svojim neverovanjem, utvrdi veru u vaskrsenje Gospoda, a ovde svojim odocnjenjem otkri nam čudesno proslavljanje Božije matere. Divno, dakle, žitije i divni primeri, kako i sumnja, pre bih rekao nego neverovanje, može biti na korist duhovnu. Danas slavimo i prepodobnog novomučenika Makarija, rođen u mestu Konu, Vitini od roditelja hrišćanskih Petra i Antuse i kršten sa imenom Manuil. Dadoše ga roditelji da uči krojački zanat. U tome otac mu se potuči i preseli u Brusu. Kada Manuil jednom dođe poslom u Brusu, nađe ga otac, navali na njega silom da i njega potuči. Uzalud se Manuil opiraše, Turci ga silom obrezaše. Tada Manuil odbeže sa tu goru, zamunaši se u svitku skitu svete Ane i prozva se Makarije, monaško ime. Bi monah izrastan punih 12 godina, ali nikako ne ima de mira duševnoga, jer sećaše se reči Gospodnji, ko se odreče mene pred ljudima, odrećući se i ja njega pred Ocem svojim nebeskim. Te reči Hristove neprestano su zujale Makarijevim ušima. Stoga se reši i sa blagoslovom svoga starca ode u Brusu i javno pred Turcima ispovedi veru Hrista, nazivajući Muhameda lažnim prorokom. Posle šibanja kroz 130 dana i drugih još teži muka, bi posečen mačem u Brusi na današnji dan 1590. godine. Jedan deo njegovih čudotvornih moštiju čuva se u skitu svete Ane na Atonu. Slušamo sada himnu dana posvećenu apostolu Tomi. Apostol Toma neverom svojom veru ukrepi, Gospod se javi. Toma ga vide radostan posta, radostan Toma, Hrista proslavi. Indija posta vinograda Tomin, veštoga Toma krstom obdela. Silnim i malim objavi Hrista, Hristovu mudrost, Hristova dela. O, mudra deco, zemlje Indije, mudrost je vaša, zmija u travi, evo vam mudrost nebesa siđe, mudrost je Božja, telu javi. Govori Toma i čuda čini, mnoštvo naroda uz Tomu prista, čujući mudrost, vide i čudesa, što Toma stvori imenom Hrista. Muke velike pretrpe Toma, a vrata mraka idolskog probi, i kao Hristos pet ljutih rana, radi istine na telu dobi. Pet ljudih rana po broju čuda i to je nauk tajne mudrosti. Ko ne obuzda sva čula svoja, neće duhovne kušat radosti. Pa evo, moram da priznam da mi je veoma drag apostol Toma, blizak srcu. Zato Tomin dan smatram jednim divnim praznikom
u kalendaru naše crkve i velikom utehom svima nama. Nemojmo da budemo sujetni i gordi. A ko to nije bolovao? Ili koga to nije zahvatila sumnja? Nema tog čoveka. Samo ako je iskren, da sam pred sobom sebi to prizna. Slušamo rasuđivanje vladike Nikolaja. Zdanje od Boga imamo, kuću nerukotvorenu, večnu na nebesima, govori vidoviti apostol Pavle. Svi naši trudovi po Bogu na zemlji imaju tu svrhu da zaslužimo po sili našoj tu nerukotvorenu večnu kuću na nebu. Neki car indijski Gundafor namisli sebi zidati predivan dvor kakvoga nema na zemlji. Kada njegovi zaslani kavan tražaše majstora veštoga da sazida caru takav dvor, srete po promislu Božijem apostola Tomu, koji mu reče da je on majstor, arhitekta, i da niko caru ne može sagraditi ono što car želi osim njega. Primi dakle Toma mnogo tom prilikom zlata od cara za zidanje toga dvora. No čim izlaze od cara, on sve to zlato razdade siromasima. Posle 2 godine posla car sluge da pitaju Tomu da li je gotov njegov dvor, jer dvor treba da se sida negde daleko od prestanice. Odgovori Toma, sve je gotovo osim krova, tako kažete caru. I potraži još novaca od cara i car mu posla. A Toma opet razlade sve siromasima, pa hođaše po carevini svojim poslom, to jest propovedaše sveto evanđelje. Saznade car da Toma nije ni počeo car zidati, uhvati ga i baci u tamnicu. Te noći dogodi se da umre brat carev i car pade u veliku žalost. Angel uze dušu umrloga, provede je po raju, pokaza mu jedan predivan dvor, kakav ni ljudski um ni mašta ne mogu zamisliti. Poželi duša umrloga da uđe u taj dvor, ali mu angel reče da ne može, jer je to dvor njegovog brata, što mu sazida apostol Toma, milostinjom njegovom. I vrati angel dušu opet u telo. Kada brat dođe sebi, reče caru, zakuni mi se, brate, da ćeš dati ono što ti zaište. Car se zakle. Tada brat reče, daj mi dvor tvoj koji imaš na nebesi. Začudi se car, posumnja kako može on imati i kakav dvor na nebu. A kad mu brat sve potanko opisa, poverova car. I odmah izlaze Tomu iz tamnice i kad ču iz usta apostolovih reči spasenja, života večnog, krsti se car i brat njegov. I potrudi se car novim milosrednim delima, te i on sazida za sebe dvor predivan na nebesima. Kakva divna i poučna priča. Suzrcanje. Danas suzrcavamo nepravdu cara Amona, kaznu Božiju. I to. Kako Amon sin Manasin odstupi od Boga, činjaše što je zlo pred Gospodom. Kako carovao samo 2 godine i ubiše ga sluge njegove. I na kraju beseda o carevom pokajanju. Utrudih se uzdišući, svaku noć kvasim odar svoj, suzama svojim natapam postelju svoju. Psalam 6, 6. stih. Dan se smenjuje noću, a noć danom. Neka se i naše dnevno pokajanje smenuje noćnim i noćno dnevno. Dnevno pokajanje pokazuje se uglavnom dobrim delima, a noćno molitvi,
uzdisanju i plaču. Tako se odužujemo danima i noćima, to jest ispunjujući se onim što je najviše pred Bogom, što pred njim najviše vredi i što će s nama poći na sud Boži. Pogledaj u cara Davida i vidi primjer istinskog pokajanja. Nije dovoljno samo ispovediti pred sveštenikom greh svoj i odmah smatrati taj greh oprošten. Gle, i David je pred prorokom Natanom priznao greh svoj rekavši, sagreši Gospod. Ali veliki car nije to smatrao dovoljno, nego je neprestano uzdisao molitvi pred Bogom i svaku noć suzama pokajanja prao i umivao svoj greh. Čak i ležanje u postelji nije mu služilo za odmor, nego za umor od plača, pokajničkog i uzdisajnog. Nemoj reći, David je ubio i preljubio. Imao se zašto toliko i kajati. A zar ti mržnjom ne ubijaš ljude i nečistim pomislima i željama ne činiš preljubu? Nije ovaj život za pravdanje sebe, brate i sestro, nego za obličenje sebe. Blago samo onom koga Bog bude opravdao na sudu strašno. Pokajanje nije stvar jednoga sata ili jednoga dana. Ono treba da bude unutrašnje zanimanje naše do kraja našeg života. Svaku noć kvasim odar svoj, govori David. Time se ne kaže da se danju ne treba kajati, nego da je izliv duševnog pokajanja udobniji noću nego li danju. U tišini noćnoj i grehovi naši i sud Boži izlaze nam jasnije pred oči. I ne opominje li nas jasnije na smrt noć od dana i postavlja naša na bliski grob. O Gospode, pravedni i divni, ni pokajati se ne možemo bez istinske tvoje pomoći. Pomozi nam sve blagi da možemo videti grehovne rane naše i osjetiti smrad od njih i zaridati i sami nad sobom pre nego li srodnici naši zaridaju nad nama, nad našom mrtvom telesinom. Pre, Gospode, pre nego što angeli naši hranitelji ne zaridaju nad strvinom duše naše kad se vrgne u oganj neugasivi. Pomozi i spasi, Gospode naš. Tebi slava i hvala vavek.